U prvoj godini od osnivanja Omladinska banka Zenica uspješno je realizovala 12 projekata i podržala 6 mikrobiznisa, od kojih je jedan obrt već uspješno registrovan, pri čemu je ukupna vrijednost realizovanih projekata 25.000 maraka. Što je bitno istaći za danas jeste da će baš grad Zenica uz podršku gradske uprave zajedno sa fondacijom Mozaik potpisati aneks ugovora gdje će se dodati za sljedeću godinu Premium Plus paket u vrijednosti 17.000 maraka, pa već od sljedeće godine moći ćemo podržati 15 projekata i 5 mikrobiznisa. Grad Zenica je za realizaciju ovih projekata osigurao sredstva u iznosu od 7.492 marke, dok je Fondacija Mozaik obezbijedila 7.000 maraka. Odabrani korisnici su osigurali vlastita sredstva u ukupnom iznosu od 11.404 marke. Vrijednost registrovanog mikrobiznisa je 2.000 maraka. U realizaciji 12 projekata učestvovalo je 215 volontera iz Zenice. U Zenici ove godine rezultat da imamo 13 provedenih projekata i 7 mikrobiznisa. Dakle, mlada raja se izuzetno aktivirala i te priče su završene u gradu Zenica na najbolji mogući način. Mi smo ih ispratili zajedno sa ekipom Omladinske banke. Mi smo naravno sufinansirali te projekte i radit ćemo to u naredne 3 godine. Pored predstavljenih rezultata, upriličeno je i potpisivanje ugovora sa predstavnicima 6 novih mikrobiznisa. Ja se zahvaljujem Fondaciji Mozaik i gradu Zenici na pomoći, a ako Bog da, ja ću se sama potruditi za onaj. Šta su detalje ovog vašeg mikrobiznisa? Moj biznis je frizerski salon, naziv salona je Studio Lanier, bit će ako Bog da za žene i muškarce. Gradonačelniku Zenice Fuadu Kasumoviću dodijeljena je zahvalnica za podršku razvoju programa Omladinske banke Zenica u 2020. godini. Za Zenica Info, Šerif Babić.